Poliklinika za transfuziologiju UKC-a Tuzla, organizacija Crvenog križa, Gračanica i gimnazija dr. Mustafa Kamarić, Gračanica, njeguju dugogodišnju uspješnu saradnju promovisanja i organizovanja akcija dobrovoljnog darivanja krvi. U nedavnoj akciji krv je dalo više učenika i uposlenika gimnazije. Mi već godinama imamo dobru suradnju sa Crvenim krstom Gračanice. Naši učenici redovno se odazivaju, što je nama čast i zadovoljstvo, a pogotovo u ovim teškim vremenima koronavirusa, oni daju krv osjećajući da će spašavajući jedan život biti dio porodice humanih ljudi i biti svjesni da pripadaju jednoj zajednici dobrih ljudi. Među učenicima je puno onih koji su do sada krv dali više puta. Oni koji su krv dali po prvi puta kažu da će to od sada raditi kad god budu imali priliku za to. Jeste prvi. I kakav je osjećaj? Pa dobro, drago mi da možeš nekome pomoći. To je najmanje što možemo. Šta bi poručio kolegicama i kolegama? Pa da nije ništa strašno i da se nemaju čega bojati i da trebaju oni da... Prelijep je osjećaj da možeš pomoći nekome, da tvoja krv spasi život, kažu gračanički gimnazijalci. Pa dobro je, dobar osjećaj pomoći nekome. Zbog čega to radi? Pa isključivo radi sebe, a i radi drugih. Ili nekako se osjećaj neku potrebu da treba nekom pomoći. I znam da će nekom trebati. Iz organizacije Crvenog križa Gračanica kažu da će za nekoliko dana biti organizovana akcija darivanja krvi i u mješovitoj srednjoj školi Gračanica.